أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Hvala Allahu kojem nikad ne dodije mnoštvo zahtjeva, traženja i dova koje mu ljudi upućuju. Uzvišen je on i slavljen kada ga ljudi mole i traže nešto, on im daje i odaziva se njihovim dovama i molbama. A ako ga ne mole i ne traže, to izaziva Allahovu srdžbu. On daje dunjaluk onima koje voli i onima koje ne voli, a uputu daje samo onima koji voli. Ko bude zadovoljan sa malo, dadne mu mnogo. Ako bude nezadovoljan sa njegovim blagodatima, onda je takvom uskraćivanje blagodati najpreći. Ko traži od nekog drugog mimo Allaha dželešanuhu, on bude ponižen. Ako ponos traži u vjeri u Allaha subhanahu wa ta'ala, on je pobjednik i sretnik na dunjaluku i na ahiretu. Allahu zahvaljujemo na onome što nam daje, na onome što nam uskrati. I utječemo mu se od zabudi i od kazni na dunjaluku i na ahiretu. Molimo ga za vječni džennet u kojem nema ispraznog govora, niti umora i straha. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koji nas je ostavio na čistoj stazi, na svjetloj stazi čije su noći jednako svjetle kao i dani, koji neće napustiti i ostaviti osim stradalnik. Draga braćo i sine sestre, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu je objavio: Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Knjiga koju ti objavljujemo blagoslovljena je da bi oni o riječima njezinim razmislili i da bi oni koji su razumom obdareni pouku primili. Braći i sestre, ovaj kuranski ajet, dakle govorimo u našem uvodu, da nas uvede u temu koja je naslovljena Allah voli pokajnike. Šta hoću da kažem, zbog čega smo uzeli ovaj ajet kao umor? Ovaj ajet je jasna poruka svima nama. Zašto je Kur'an objavljen? Ne da bi ga samo učili, ne da bi ga samo slušali, ne da bi ga učili na pamet i bili hafizima, da je to veličanstvena stvar i velika stvar. Već da bi šta? Lijedebaru ajati. Da bi razmišljali o Allahovim ajetima. Da bi razmišljali. U ovom ajetu se krije i odgovor na pitanje zašto mi danas ne doživljavamo istinski Kur'an kako su ga doživljavali prve generacije. Zašto ne uživamo u Kur'anu? Zašto ne osjećamo njegovu slast i ljepotu? I ljepotu njegovih uzvišenih poruka kao što su osjećali prve generacije muslimana. A čime se razmišlja o Kur'anu? U drugom ajetu Allah kaže: Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu ili su im na srcima katanci? Zatim, kad Allah dželešanu govori o meleku Džibrilu i spuštanju objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, šta kaže? Nazala bihi ruhul amin. S njom se spušta povjerljivi melek. Melek Džibril, gdje i kako? Ala kalbike, na tvoje srce. Na tvoje srce, poslanič. Dakle, Kur'an se obraća srcu ljudskom, braću i sestri. I mi to moramo znati. I dobro ovo moramo uvijek imati na umu. Kur'anom se liječe naša srca. Ona moraju osjetiti i doživjeti ljepotu Kur'ana i kur'anske upute. Ako ne bude tako, onda je problem. Možemo Kur'an učiti koliko god hoćemo, možemo ga znati na pamet, možemo ga slušati svakodnevno, ali ako Kur'an srce ne budemo doživjeli, ako ne budemo razmišljali o njegu, o ajetima kur'anskim na pravi način, kako nas je naučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda smo u problemu. Kad je riječ o temi Allah voli pokajnike, ja ću kazati sljedeće. Nema veće blagodati, a i vi ćete složiti sa mnom, nema veće blagodati za čovjeka od te da te Allah voli. Ima neka druga veća blagodat? Da te voli onaj koji je sve stvorio, vladar svega, koji je u Kur'anu objavio: Kulillahumma malike al-mulk, tuti al-mulka man taša, wa tanzi al-mulka min man taša, wa tu'izzu man taša, wa tudhillu man taša, bijedike l'hajri, inneke ala kulli še'in kadir. Reci: o Allahu koji su vlasti imaš,
Ti vlast onome kome hoćeš daješ, a oduzimaš od onome koga hoćeš. Ti uzvisuješ koga hoćeš, a unizuješ koga hoćeš. Bijedike l'hajr, u tvojoj ruci je svako dobro. U tvojoj ruci je svako dobro. I ti uistinu sve možeš. Ljudi na zemlji, braćo i sestre, budu vladari, ja. Država, carevina, imperija, kraljevina, imaju poslugu, imaju svoju gardu, imaju bogatstvo, imaju imetak, imaju carske krune, na kraju, gdje završe i kako završe. Svita njihova koja je služila čitav život, kasnije je zatrpa u zemlju. Nestane njihovo kraljevstvo. Dakle, Allah Đelešanuhu uzvisuje koga hoće i unizuje koga hoće. I on to čini bez računa, a njemu ćemo svi polagati račun. Allah nikom račun ne polaže. Dakle, bijedike l'hajr, ne u bilo čijoj drugoj ruci, u tvojoj ruci je gospodaru svako dobro. I zamislite, braćo i sestre, da vas voli, odnosno da nas voli, onaj u čijoj ruci svako dobro. Dakle, svako dobro je u Allahovoj ruci. I kad vjernici znaju ovo, kad musliman i muslimanka znaju da je u Allahovoj ruci svako dobro, pa od koga da strahuju onda? Čega da se boji? Zašto da strepi? Kad vjeruješ, obožavaš onoga u čijoj ruci svako dobro i samo od njega tražiš. Zbog toga Allah Đelešanu, braćo i sestre, propisuje, počnemo sa našom temom, propisuje teubu. Zašto je propisana teuba? Da kad pogriješimo, kad skrenemo kao griješna bića, kad skrenemo s puta istine, da se vratimo Allahu Đelešanu, da tražimo oprost od onoga u čijoj ruci svako dobro. Ne možemo nikog drugog tražiti. U Allahu ruci svako dobro. Njemu se vraćamo i on je taj koji prima pokajanje. Jer osnovni uzrok problema na zemlji, odakle dolaze, braći sestri? Bolesti, potresi, katastrofe, krize i tako dalje. Kaže uzvišeno sura Ar-Rum 41. ajetu, jel, audu billah min ash-shaytan ar-rajim, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Pojavio se metež, fitna, smutnja, fesad, i na kopnu i na moru. Zbog čega? Bima kasabat aydin nas. Zbog onoga što ljudske ruke radi. Zbog onoga što ljudske ruke radi. Znači, ovdje kad se spominje, dakle, kad se spominje nebesa i zemlja, kopno i more simboliziraju zemlju. Dakle, zanimljivo je da u većini kuranskih ajeta, kad god se spomene zemlja, spomenu se i nebesa. Osim u ovom ajetu. Zahara fasada fil bari, pojavio se metež, odnosno pojavio se fesad, se pojavi na kopnu i na moru, to je zemlja. Jel? Ali se ne spominje nebesa. Zašto? A zato, braćo i sestre, na nebesima nema fesada. Nema fesada na nebesima. Jer gore ne živi čovjek. Gdje ne živi čovjek, nema ni fesada. Nema nereda. Nema fitne, nema smutnje, nema smutnji. Zato nema potrebe za bolnicama, za posebnim centrima za odvikavanje, za rehabilitaciju. Nema potrebe dakle, nema potresa, nema katastrofa, nema ništa. Zašto? Zato što gore žive stvorenja za koje Allah dželešanu kaže: "La ya'sunallaha ma amarahum, wa yaf'aluna ma yu'marun." Oni ne griješe, bez pogovora izvršavaju ono što im Allah naredi. Meleci. I, dakle, izvršavaju što im Allah naredi. A na zemlji se pojavio fesad zbog onoga što ljudi rade. Dakle, mi smo izvor problema. Mi sami sebi zagorčavamo život, ja bih tako rekao. Jel? Stvaramo nevolje, tugu, bol i patnju. A zašto dolaze te nevolje? لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَلَّ لِيَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Da bi Allah onda dao da iskuse nešto od kazne. Nekompletnu kaznu. I ne zbog svih grijeha. Kada bi Allah ljude kažnjavao zbog svakog grijeha, ne bi ništa na zemlji ostalo, jedan čovjek. I ne kažnjava sve ljude, nego neki. I daje određene kazne, ne bi li se ljudi vratili. Dakle, Allah Đelešanu je stvorio u čovjeku taj osjećaj, govorimo o vjernicima. Kad spoznaju Allaha, učine je grijeh, osjećaju grižnju savjesti, vraćaju se u okrilje Allahom, teško trpiti grijeh, teško ići tom stazom koja znači griješenje prema stvoritelju. Zato se na kraj kaže, la'allahum yarji'un, ne bi li se vratili na tu stazu, svijetlu stazu na koju nas je ostavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ovo je jasna poruka nama, dakle, kada se učini grijeh, onda stiže kazna i musibet, i upozorenje da budemo svjesni toga. Zamislite taj prizor, braćo i sestre.
ja počinim grešku prema nekome od vas. Uvrijedim čovjeka, psujem, gibetim, ogovaram da. I dođem jedan dan i kažem, brate, halali, izvini. I ti halališ, jel? Jel da je velika je to stvar? Da halališ bratu koji te uvrijede, da imaš snage da halališ. A zamislite ovaj stepen. Kad ja dođem da tražim halal, a ti se obraduješ što sam došao da tražim halal. Draga ti. Jer malo je od nas onih koji se mogu izdići iznad toga. Da na njegovu sujetu ne utiče to što neko njemu kaže. Jel? I ako ti halalim, ali ipak nešto ostane u srcu. O čemu hoću da govorim? O Allahove milosti. Jedan učenjak sjedi sa svojim studentima, jedan šejh, i pita ih šta mislite, dragi moji studenti, koja je blagodat najveća koju Allah podario ljudima? Koju blagodat vi najviše cijenite? I koju smatrate najveću? Pa jedan je rekao, najveća blagodat je šejh zdravlje. Bez zdravlja čovjek ne može funkcionirati normalno, ne može obavljati svoje svakodnevne poslove. Drugi kaže, najveća blagodat su roditelji. Treći kaže, najveća blagodat je imetak. Četvrti, najveća blagodat je razum. I tako dalje. Onda se javio najmlađi među njima. I kaže, šejh, ja mislim da je najveća blagodat za mene, najveća blagodat to što nam je Allah gospodar. Hvala Allahu kad nam je Allah gospodar, a ne neko drugi. Dakle, to je najveća blagodat i potpuno pobodnije. Jer kaže, tako mi Allaha da me neko drugi, mimo Allah, vidi u grijesima koje činim i koje sam počinio, isjekao od mene komare. Ne bi ništa od mene ostavio. Da me vide otac i majka koji su me rodili. Dakle, otac i majka koji su me rodili, ali koji me nisu stvorili, oni mi ne daju opskrbu. Nisu mi udahnuli dušu, dakle ne mogu mi ni štetiti ni koristiti bez Allahove volje i odredbe. Kada bi me vidjeli u grijesima koje sam počinio i koje činim, a koje Allah vidi, Allah me stalno vidi, vidi me dok griješim, odrekli bi me se i žestoko bi me kaznili. Zbog toga ćemo, braće i sestre, u kontekstu ove teme, hteo bih spomenuti šest Allahovih svojstava savršenstva koja je spomenuo poznati islamski učenjak Ibn Qayyim al-Džauzi govoreći o teobi. Vrlo zanimljivo. Jer možda ste pomislili na početku, jel, pa šta se ima više govoriti o teobi? Vidjet ćete da je tema o teobi. Govorili smo o njoj na ovaj ili na onaj način. Iz ove ili one perspektive, sa ovog ili onog aspekta, ali vidjet ćete da se vas ima šta kazati novo. Pa kažem Ibn Qayyim al-Džauzi govoreći o teobi, o Allahovim svojstvima koja je za nas vrlo bitna da ih dobro zapamtimo. Prvo, kaže Allah je el-Halim, Allah je blagi. Kaže Ibn Qayyim al-Džauzi da nije tako, uništio bi svakog griješnika na onom mjestu gdje čini grije. Allah dželešanuhu bi da hoće naredio srcu griješnika dok pije alkohol, dok ne do Allah bludniči, dok krade, dok gibeti svog brata i sestru muslimanku, dok prenosi tuđe riječi, bilo koji grijeh da čini, posebno od velikih grijeha, dok kocka, dok se drogira i tako dalje, Allah dželešanuhu da hoće, može li da učini da njegovo srce stane dok čini taj grijeh i da bude osramoćen pred svim ljudima. Barem prema onim pred onim koji njega poznaju, može. Ali to Allah, kako kažemo, kad ne čini. Zašto? Zato što je on el-Halim, blagi, prelazi preko grija. Vrlo je važno shvatiti, braćo i sestre, Allahova lijepa imena i svojstva. Kaže opet Ibn Qayyim, ko shvati Allahova imena i svojstva, istinski koji shvati i razumije, shvatio je suštinu vjere. On istinski se može posvetiti obožavanju i robovanju Allahu dželešanuhu. Zatim, Allah drugo svojstvo. Allah ti daruje blagodati. Ne prestaje ti davati svoje blagodati dok ti činiš grijeh. Ti si u stanju grijeha, ali ti nisi uskraćen za blagodat. Dakle, ni za blagodat zdravlja, ni za blagodat razuma, ni za blagodat imetka. Sve druge blagodati uživaš, a činiš grijeh. Zamisli sad roditelje. Kako se ljudi ponašaju? Prema svojoj vlastnoj djeci. Koliko mogu trpiti njihovo griješenje? Kako mi kažemo našu djecu, jel? Ako si kupio djetetu mobitel novi, jel? A kasnije oni jednom pogriješio, drugi pogriješio, vrati mobitel. Daj vam.
daj biciklo, daj ključeve od auta, daj sve ono. Kažnjavaš ga na takav način. Uzimaš mu sve one blagode koje on uživa, a zbog koje je zaslužio određenu sankciju i kaznu. Musa alejhi selam druži se sa Hidrom, jel? Poznata priča. I na kraju, uslovno rečeno, Musa alejhi selam kad je napravio treću grešku. Nije to bila greška, ali to po Hidru jeste. Jer je bio običaj da ga neće pitati što mu ovaj ne kaže. Treći put, kad ga je pitao za nešto što nije, što nije imao pravo dok mu ne da odgovor, šta je rekao Hidru? Hada firaku bejni o bejnik. Ovo je razlaz između mene i tebe. Kod ljudi je tri puta igra, jel? Do tri puta, posle toga gotovo. Završeno. Zamislite da je tako kod gospodara svjetova. Zato sjetimo se ovog mladića, naprimjer, ovog mladog studenta koji je rekao hvala Allahu kad nam je Allah gospodar. Kad nije neko drugi. Dakle, Allah nam dao oči, mi svakodnevno njima griješimo i haram činimo. Allah nam daje, uživamo u Allahovim blagodatima. Blagodat vida. Allah nam dao sluh, svaki dan slušamo haram. Allah nam dao ruke, noge i sve ostale organe. Jedemo Allahu na faku, opskrbu koju nam Allah daje. Griješi, a stalno griješimo prema Allahu. I što je zanimljivo, Allah spomenuti blagodati, sve blagodati, spomenuti, ne spomenuti. Oduzima od koga? Ne oduzima od onih velikih griješnika. Jeste li ikada pročitali u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je faraon ostao bez ruku, bez nogu, bez vida, bez sluha? Ne, nego za faraona i njemu slični Allah. Šta kaže on? Elej sadi misruha, zar ja ne vladam misrom? Zar mene pripadaju rijeke, rukavcu i rijeka koji teku sve mene? Ene rabbukum ul'ala, ja sam vaš najveći Bog, neuzubillah, koji trebate obožavati. Karuna od Karuna, njegove ključeve, njegove riznica nosila grupa ljudi, snažnih ljudi, samo ključeve. Allah, kome Allah čak oduzima i te blagodati, ne radi kazne. I opet vjernici, zašto da se vežu za Allaha Đelešanu, oduzima od onih robova koje najviše voli. O iskušenjima, najvećim na dunjalu, čitamo kod koga? Kod poslanika Muhammeda s.a.v. Kod Ejub alejhiselam. Ejub alejhiselam, brdo strpljivosti. Brdo strpljivosti. 18 godina na postoji veži. Stalno zikr. Allah mu Đelešanu uzao iskušao ga time da uzao i med, i porodicu, sve mu uzao. Ali nikad ne prestaje zikriti i spominjati veličita Allaha Đelešanu. Čak u predajama stoji, da mu Iblis rekao da je on, da si poslanik, ne bi trebalo lastiti na tako iskušenje. I da je on navodno zbog toga tada u tom trenutku, a ne bi tražio ni tada, zatražio pomoć od Allaha Đelešanu, da prokletnik vidi Allahu milost prema njemu u tom trenutku, da se pokaže mu'džiza. Yunus alejhisselam, zašto Allah daje iskušenja vjernicima? Kažu islamski učenjaci, Allah daje iskušenje poslanicima da se potvrdi istinitost njihovog poslanstva. Ko bi mogao od nas izdržati ono što izdržao Ejub alejhiselam? Ko bi mogao izdržati ono što izdržao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Niko. Wallahi niko nije. Ko bi mogao izdržati ono što izdržao Ibrahim alejhiselam? U vatru bačen. Allah mu naredio sina svoga, žrtvu i zapravo. Dakle, potpuna pokornost i predanost Allahu Đelešanu u najtežim trenucima. To su iskušenja i mudrost iskušenja kod poslanika. Allah daje iskušenja iskrenim vjernicima i vjernicama da bi im povećao da ređe u džennet. Da bi im povećao da ređe u džennet. I griješnicima i nevjernicima Allah daje iskušenja. Zašto? La'allahum yarji'un, ne bili se povratili. Ne bili, jer Allah voli svoje robove. Allah voli, želi ljudima dobro. Zatim, sljedeća osobina, sljedeće svojstvo, kaže Ibn Kamil Džavzi, svojstvo Allaha Đelešanu jeste sitr, pokrivanje grija. Kada bi nas Allah otkrio u našoj stvarnoj slici, ne bi niko od nas imao snage progovoriti na bilo kakvom skupu. Ne bi imao snage doći bilo gdje, ni u džamiju, a kamo li je na sjelu. Kako je rekao Abdullah ibn Mas'ud, kada bi grijesi imali, ashab Allah, kada bi grijesi imali miris, meni se niko ne mogao približiti. Allah će da samo pokriva grije. I ne samo to, braćo i sestre. Poslušajte, znamo za tu stvar. Allah Đelešanuhu pokriva i nagrađuje onoga roba svog koji pokrije sramotu svoga brata ili sestre. Ti griješ prema Allahu Đelešanuhu, činiš grijeh prema Allahu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko pokrije sramotu vjerniku, Allah će pokriti njegovu sramotu, ne samo na dunjalku, nego i na dunjalku i na ahiretu.
On čini grijeh, ti ga vidi u grijehu, ali nisi ga, nego si ga posavjetio, ona samo nisi ga otkrio, nisi ga osramotio. Allah te zbog toga nagrađuje. Allah pokriva zbog toga tvoju sramotu na dunjalku i na ahiretu. Zatim, braći i sestre, Allah nakon grijeha, sljedeće svojstvo Allah, otvara vrata teube i pokajanja, nakon, makoliko počinje grijeha, pruža svoj, kako stoji u hadisu, odnosno hadisikus, pruža Allah svoju ruku danju da oprosti onima koji su griješili noću. Pruža svoju ruku noću da oprosti onima koji su griješili danju. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ. On je onaj koji vas usmrćio, odnosno uspavljio u toku noći i zna šta činite u toku dana. Zna šta griješite i koliko ste griješni u toku dana. Za svaki grijeh, dakle, koji smo počinili u toku dana. I onda ga Allah pokriva i blag je prema nama. I da Allah ne prima teubu, braćo i sestre, zamislimo ovo. Da Allah ne prima teubu osim u zoru. U zoru kad je najviše prisutno meleka, kad je, dakle, u zoru kada se spušta meleki, kada Allahu bereke se spušta, da je Allah mogao tako odrediti i propisati. Da primate ovu samo u zoru. I sad, neko od nas griješi danju, počinio velike harame i umre naveče, nije doći po zoru. Umre bez taube, bez pokajanja. Velika neizvjesnost za njega. Ili da je Allah odredio da ne prima pokajanje za naše grijehe, osim na svetim mjestima, osim kod Kabe, koliko bi nas umrlo bez tevbe i bez pokajanja. Međutim, Allah Đelešanuhu prima pokajanje u svakoj situaciji. I danju i noću, Kad god čovjek se pokaje vrati iskreno, Allah Đelešanuhu prima pokajanje. I šesto svojstvo koje spominjamo Kajmel Džauzi, koje je šesto svojstvo? Zamjenjuje, peto stvari svojstvo, zamjenjuje loša djela dobrim djelima. Jesmo li, braći i sestre, razmišljali o ovom Allahom svojstvu? Da Allah Đelešanuhu zamjenjuje grijehe koje si počinio, nakon teube iskrene, pretvaraju se vape u dobra djela. Hajmo ovo približiti sebi. Griješiš prema Allahu Đelešanu, neko od nas griješi, 41 godinu, 51 godinu, 61 godinu, zašto spominjemo ovo? 61 godinu. I sad, nakon toga, 50 godina si griješio prema Allahu Đelešanu, činio sve moguće grijehe. U jednoj godini, u zadnjoj godini, u 51. se pokajao i vratio Allahu Đelešanu, učinio teubu. Allah Đelešanu zna šta je u tvome srcu. Allah zna da je u srcu tog čovjeka bila iskrenost. Međutim, strast ga odvela njegova i šejtan nije dao da se pokaje. Pokaju se. I onda se potpuno u toj godini posvetio Allahu Đelešanu i ibadetu. I umro. Onih 50 godina grijeha Allah pretvara u sevap. Allah, te Allahove milosti. Po ljudskim mjerilima opet se vraćam. Kako bi bilo po ljudskim mjerilima? Ha? Godina za godinu, tako bi bilo, jel? 40 godina si griješio, 40 godina gori u vatri. Tako je bilo po našim mjerilima. 50 godina si griješio, 50 godina gori u vatri. Međutim, kod Allaha nije tako. To hvala Allahu što je Allah naš gospodar. Govoreći o ovome, Ibn Kajim al-Džauzi je rekao, navodeći jednu predaju, kaže, doći će čovjek na sudnji dan koji je krao olovke, pera. I kaže, Allah će ga pitati, o robe moje, ko je pokrenuo tvoju ruku i tvoje noge da učiniš taj grijeh, da kradeš to pero. Pa će ga ispitivati toliko da će on osjetiti kako mu se koža, kao da mu neko guli kožu s njega od stida pred Allahom Đelešanuhu. I reći će sam sebi, ovo je zbog jednog pera, a ja nisam ukrao samo jedno pero, ja sam ukrao hiljade pera. Pa će mu da Allah reći, robe moj, pogledaj u pero koji su ukrao. I vidjet će crnu mrlju, ogromnu. I kad je pogleda, ona će se pretvoriti u svjetlo. Postaće bijela. Allah je pretvorio u sevap. Pa ćemo da reći, gospodaru moj, ja sam ukrao milijune pera, nisam samo jednu peru. Ne bi li Allah pretvorio u sevap, u dobra djela? A Allah, Đelešanuhu, u Kur'anu, u suri Furkan, o tome govori.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما dakle Allah će njihova hrđava djela njihova loša djela u dobra promijeniti a Allah prašta i samilostanje kad kaže se ovdje Allah je el gafur Allah je onaj koji prašta šta to znači braćo i sestre šta znači Allahume el gafur to znači kažu islamski učenjaci Zato je važno poznavati Allahove imena i svojstva. Da Allah ne oprašta jednu, pa se ti pokaješ. Pa drugi put, pa treći put. Hiljedu puta, 100.000 puta učiniš grijeh, pa se pokaješ, Allah ti oprašta. To je El Gafur. To je značenje Allahove imena El Gafur. Omer radi Allah, doveli pred halifu Omer jednog lopova, ukro nešto. I zna se kakva je kazna za krađu. Šta treba i koliko treba da ukrade, pa da dobiješ rijesku kaznu. I on se sad pravda i kaže, ja emirul mu'minin, tako mi Allaha, ovo mi je prvi put. Kaže mu halif Omer, lažeš nitko. Allah nikoga neće osramoti zbog prvog grijeha. Pored razumijevanja vjere kod Omera. Allah, kasnije kad su ga ispitali, pritisnuo ga, priznao da mu je to osma krađa. Allah neće nikoga osramotiti. Ti sam sebe sramotiš, ustrajavaš, slijediš šeitan. Dakle, a kako ide početak ajeta? Illa men tabe wa amene wa amelan saliha. Osim dakle oni koji se pokaju, dakle njima Allah pretvara loša djela u dobro, koji se pokaju i ustraju učinjenju dobrih djela. I šesta osobina, kaže Ibn Kajim al-Džauzi, što se tiče šestog svojstva Allahu, to ne može pojmiti razum, to ne mogu opisati sva pera i svi učenjaci, i da to nije prenešeno u Allahovoj knjizi. I u sunnetu Rasula s.a.v. kaže Ibn Kajim, tako mi Allaha, ja to ne mogu povjerovati. Ja to ne mogu povjerovati, da je to tako. A šta je šesto svojstvo? Allah voli pokajnike. Allah voli pokajnike. Nakon svih grijeha koji si počinio za 30, 40, 50, 60 godina, Allah Đelešanu te učini voljeni. Molim Allaha da nas učini voljeni, da nas Allah. Inna Allahe yuhibbu tawwabin, kaže uzvišeni. Zamislite taj prirod, kada čovjek griješi na dunjalku 60 godina i pokaje se. I sad dođe sudnji dan i na kraju Allah Đelešanu ga proživi sa onima za koje je rekao Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah voli one koji su muhsini, koji su dobročinitelji. A šta je ihsan? Ihsan je, kaže Ptom sa sredem, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. S takvima bude proživljen onaj koji čini iskrenu teubu, koji su obožavali Allaha kao da su ga vidjeli. Kao što je rekao Ali radijallahu anhu, ja kada bi vidio Allaha na dunjaluku, čini mi se da se moj iman ne bi ništa povećao. Toliko je siguran i toliko istinski vjerio gospodara svjetova i susret sa njim. Allah te proživi, stavljaju, onda se ovi čude i gledaju muhsini, vidi to, znaju tog čovjeka, znaju koliki je bio grešnik i on sad snima na sudnjem danu. Nakon iskrene taube. Ili Allah Đelešanu te proživi sa onima koji su inna Allahi yuhibbul muttaqin, Allah voli bogobojazni. A šta znači muttaqija? Bogobojaznost je u stvari suština islama, suština vjeri. Ko se istinski Allaha boji, on je kod sebe sakupio sva svojstva imana. Sva svojstva istinskog vjerovanja. Dakle, Allah voli bogobojazni i na sudnjem danu čovjek bude, koji se istinski pokaje, bude proživljen sa istinskim mutakijom. Hadis koji bilježi Buharija, ima muslim, čuli smo ga 100 puta, vraćaj se, koji je nanio bol, dakle, govori o čovjeku koji je nanio bol i ražalostio 99 jetima. 99 porodica, ucvilio 99 majki, 99 supruga ožalostio, braće se stara i ostale rodbine. Hajde da večeras malo drugačije razmišljamo o ovom hadisu. Kako smo malo prije rekli, nije dovoljno samo da čitamo, da učimo Kur'an i hadise. Allah u Kur'anu, njegov poslanik u svome hadisima, ne navode priče i pripovijesti tek tako, braće i sestre. Da kada kane fi qasasihim, ibratun li ulil albab. Dakle, u pričama, u pripovijestima o njima su zaista pouke za onih koji su razumno obdareni. Ma kane hadithan yuftara, to nisu priče za razonodu. Priče o poslanicima, ove priče koje nam je prvi poslanica sa s priješnjih generacija, nisu priče za razonodu. To je primjer koji nas posjeća da se popravimo, da promijenimo naše stanje na bolji, da pređemo iz stanja budnosti u stanje trezvenosti, iz stanja grijeha u stanje teube.
taj čovjek je ubio 99 ljudi, jel? Znamo taj hadis. U takvom stanju on je bio svjestan. To je vrlo važna stvar. Da ako, kad dođe sudnji dan, da će ga Allah Đelešanu žestoko kazniti, će ga zbog toga baciti u vatru. Znači, znao je da je Allah sveznajući, da je Allah svemoćan. Bio je svjestan tih Allahovih svojstava, savršenstva i Allahovih lijepih imena. I odlučio učiniti teubu, grize ga savjest, peče ga, boli ga to što je učinio. Odlučio učiniti teubu i gdje će doći? U džami, u mesčinu. Tu se okupljaju najpobožniji ljudi. I on je zatekao u mesčinu jednog pobožnog čovjeka, za kojeg je znao među najpobožnijim. I onda mu ispričao svoj slučaj, i ovaj kad je to čuo, i pita ga, ima li za mene teube? Ja sam ubio 99 ljudi. On mu kaže, nakon 99 ljudi su ubio, tako mi Allah, tebi Allah nikad neće oprostiti. Za tebe nema teube. Tad se čovjek razočarao i onda u tom trenutku dolazi Iblis i kaže, ubij njega, ubij njega. Svakako nema šta tražiti. Nema šta tražiti, ubij ga. Razočarao te. I ubij ga. Ubio i njega. Međutim, opet iznutra, kako kaže uzvišeni, وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامِ Kunem se dušom koja samo sebe kori. Allah se kune dušom koja sebe kori. A veliki je stepen, braću sestri, imati, dostići taj. Ne samo dostići stepen onaj, da ne kažem, savršene duše koja je mutmainne, smirene duše u potpunosti. Nego čak stepen duše koja sebe kori, to je znači mu'minska duša, vjernička, koja sebe kori nakon učinjenog grijeha. Pa je tražio, želio je teubu, želio pokajanje. I onda je došao do jednog učenjaka, do jednog šeha i kaže mu, ispriča mu svoj slučaj i kaže šta mu je rekao taj pobožnjak. Onda mu ovaj kaže, ko je taj ko se može ispriječi između tebi i tvoga gospodara? Ko je taj čovjek? Da može stati između tebe i gospodara, između tebe i teubi. A za tebe ima teubi, pokaj se istinski Allahu Đelešanu i Allah će ti primiti teubi i pokajanje. Zatim, savjetuje ga, napusti to mjesto gdje živiš. Loše društvo je opasna stvar. Uništi naše generacije. Jer vas za te loše društvo vraća na to tim. Hoće da se pokaješ, ali ne dati. Napraviš jedan korak, oni te vrati dva nazad. To je problem. Dakle, moraš napustiti to mjesto. Idi u to mjesto gdje žive pobožni ljudi koji se boje Allaha Đelešanu i inša Allah, bit će dobro za tebe. I čovjek je poslušao, krenuo je, žudi srce za Allahom, za njegovim oprostom i rahmetom. Međutim, na tom putu došao mu je eđel. Došao je melek smrti da mu uzme dušu. Ko od vas nije gledao prizor smrti, on ne zna što to znači. Ja sam nekojiče pričao, braći, sestrama, ja sam gledao, mnogo puta sam gledao smrt, prizor smrti, kad čovjek umiri. Ali jedan prizor gdje je čovjek i šparet ili šporet, kako hoćete, i frižidir, i sve izgurao, kad mi je došao melek smrti, sve je nogama Allaha mi izgurao i tepih, sve za vrata dole. Nismo mogli ući njegovi bliži, nismo mogli ući da vidimo šta je sa njima, dok nije umro. Smrt. I tako je umro, tako teškom stanju. Još je bio stariji čovjek. Dakle, kada smrtne muke dođu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslednji Allahov poslanik uzima vodu, pa briše svoje čelo i šta govori? La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Ne ima Boga osim Allah, zaista smrt ima svoju agoniju. Teška je smrt. Dakle, on pošao da se pokaje, krenuo u to mjesto, vraća se Allahu Đelešanu, silno žudi da dođe do tog mjesta, dolazi melek smrti, uzima mu dušu i umro je. Onda dolaze meleki kazne da ga uzmu jer je činio fesad na zemlji, da ga vode u džehennem. A onda u tom trenutku dolaze meleci rahmeta i kažu ne. Poštovani braći i sestri, jel vidite o čemu govorim? O čemu govorim? To su trenuci čovjekovi na zemlji, jednog insana, kojim se bave stanovnici nebesa. Zamislite, mi mislimo da se više ne dešava. Jedan trenut, to je drama. To je drama ljudska na zemlji. Jedan čovjek umire i njegovom smrću se bave stanovnici nebesa, meleci. Meleci kazne i meleci oprosta. I nagrade, odnosno rahmeta. Jesmo li svjesni kada učinimo, dakle, teubu, što se dešava na nebesima? Onaj ko od nas ove noći učini teubu
jer svi smo griješnici. Svi smo griješnici. Neka zna da taj događaj se prati na nebesima. Kaže uzvišeni: "Ellezina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi." Meleki koji drže prijestol i oni koji su oko njega veličaju hvale gospodara i vjeruju u njega. Koliko ima meleka? 8. U hadisu koji bilježi Abu Dawud i Tabarani od Enesa, spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupio ashabe i rekao im je: "Dozvoljeno mi je da vam opišem jednog od nosioca arša, meleka, nosioca arša. Od njegovog mehkog dijela uha do ramena je razdaljina koju ptica prelazi, leti, ptica leti, 700 godina. 700 godina. Dakle, to je samo jedan detalj o Sahih hadis gdje je poslanik opisao jednog odnosioca Allahu vaš. Jednog odnosioca. I zamislite sada, da jedna generacija ljudska traje 100 godina. Stoljeće. A ne 10 godina, kao je, nije bitno koliko je. Uglavnom, 100 godina. Jedna generacija, 100 godina, sva pomrla. Ptica leti i dalje od tog mehkog dijela, melekom. Druga generacija, treća, četvrta, sedam generacija pomre na dunjaluku, tek tada ptica prijeđe taj dio kod nosio carša, kod jednog meleka. To je njoma veliče. Nosio carša, ne samo jedan. Kad neko učini teubu na zemlji, razgovaraju međusobno i govore: وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا وَسِعْتَ كُلَّ شَيْنَ رَحْمَةً وَإِلْمَةً فَغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. I mole je se da bude oprošteno grijesi vjernicima: gospodaru naš, ti sve obuhvataš svojom milošću i znanjem, zato oprosti onima koji se pokajali. Oprosti onima koji se pokajali i koji slijede tvoj put i sačuvaj ih patnje u vatri. Samo jedan pokajnik, braće i sestre. A oni mole i stikvačine za cijelu kuću. Za cijelu kuću, za cijelu porodicu. I meleki milosti su čuli taj razgovor nosioca arša. Oni mole za tog čovjeka koji se čini istikvar. I onda oni su čuli i dolaze i kaže: ne smijete ga voditi. Kažu melecima, kaže: ne smijete ga vi preuzeti. Šta se desilo? Allah šalje još jednog meleka koji će biti sudija među njima. I on kaže: mene Allah šalje da presudi. Izmjerite koliko ima od mjesta odakle je krenuo i mjesta gdje je umru. I od mjesta u koje je pošao i mjesta gdje je umru. I gdje je bio bliži? Ako bude bliži onom mjestu gdje je krenuo, znači neka ga preuzmu meleci milosti. Ako bude bliži mjestu odakle je krenuo, griješnom tom mjestu, jer su živjeli griješnici i nevjernici, onda neka ga preuzmu meleci kazni. Gdje je bio bliži? Koje mjesto? Bio je bliženo mjesto odakle je krenuo, braći i sestri. Umru. Šta se tada dešava? Kosmička promjena se dešava, braći i sestri. Allah daj da se mjesto odakle je krenuo udalji od tog čovjeka koji je umro, koji je ubio 100 ljudi, a da se približi ono mjesto u kojem je krenuo. Ne samo da meleci moli Allaha za oprost, ne samo da oni razgovaraju o jednom pokajniku, nego Allah Đelešanuhu daje takve promjene, geografske, tektonske, kosmičke promjene, da se desi zbog pokajanja jednog čovjeka. Zato kaže uzvišeni: nebi ibadi eni enel gafuru rahim, obavijesti moje robove da sam ja onaj koji prašta i koji je milostiv. U vrijeme Musa alejhi selama, braće i sestre, desila se suša, nerodna godina, glad, djeca plaču, ljudi se žale, pa je Musa alejhi selam izišao sa koliko ljudi? 70.000 Izraelčana izišao da moli za kišu, jel? Allah Đelešanu za kišu, dakle moli ko? Njemu najdraži rok u to vrijeme, u to njegov poslanik za koji kaže: vene ahtartuk, ja sam te izabrao. Voli tu sna ala ajni, da odrastaš pod mojim okom, pod mojom budnošću. Allah ga odgaja, Allah ga premio za svoga poslanika. Međutim, kad su molili, dovili Musa alejhi selam, dovi, oni aminuju, ali 70.000 vjernika koji su ga slijedili, ali nema kiše. Pa je Musa alejhi selam učio dovi i kaže: gospodaru, molio sam te za kišu, molili smo te za kišu, ti si nam je uskratio. Zašto? Pa je Allah objavio: o Musa, među vama ima jedan čovjek koji mi 40 godina čini grije.
A ja mu stalno gledam, jedem u inafaku, ja ga obskrbljujem sa svim, a on mi prkosi i prkosi i griješi. Zbog njega vam ne spuštam kišu. Samo zbog jednog čovjeka. Braćo i sestre, koliko među nama danas ima onih zbog kojih ne bi trebao Allah spustiti kišu. Samo zbog jednog čovjeka Allah nije spustio kišu, ne Musa alejhi selam. Onda je Musa alejhi selam izišao pred 70.000 rečena, kaj neka iziđe taj i taj čovjek ako hoće da nam se Allah smije da spusti kišu. Taj čovjek je znao kome se radi. Pa je u tom trenutku u sebi učio dovu i kaže, moj Allah, 40 godina sam ti griješio. Pokrivao si moje grijehe, a ja sam ti prkosio griješenje. Ako sada iziđem pred njih, oni mi to neće nikad zaboraviti. Takvi su ljudi. Ja sam vazdao njihovim očima griješnik zbog kojeg Allah nije dao kišu i tako da. Ako ne izađem, pomrće stoka, djeca, ne, zbog suše, zbog gladi. Moj Allah, ja ti se kajem iskreno ovoga trenutka. Ako mi primiš moje pokajanje, neću ti više griješiti. Biću tvoj pokorni rob. I Allah Đelešanu je dao, dakle ljudi sad gledaju kako će izići, ko je od njih taj, kiša pođe pada. Onda Musa a.s. se ponovo vrati Allah i kaže, gospodaru moj, onaj griješnik nije izašao. Nije izašao, a ti si spustio kišu. Zbog čega? Pa mu Allah objavio, znaj o Musa da vam nisam spustio kišu, ni zbog kog drugog, nego zbog onoga zbog koga sam je bio iskratio. Tog čovjek, pa kaže Musa, sam ja Allah, pokaži nam ga, on je te liziđe, ti nam ga pokaži. E, o Musa, ja ga nisam htio sramotiti dok mi je griješio, pa kako da ga sada sramotim kad se pokajao, kad se vrati. Dakle, to je Allahom milost. Upravo zato Allah voli, zato što Allah voli pokajnike, braće i sestre, on nas posjeće da požurimo sa tobom. I kaže, وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Požurite oprostu vašega gospodara i džennetu koji je širok i prostran koliko nebesa i zemlja. Zanimljivo da se Kur'an za vraćanje, za teubu, za poziv nama, zikr, koristi ovaj termin vesariju, požurite. A kad govori o traženju dunjaločkih blagodati, šta kaže Allah u suri Tebareke ellezi? Femšu fi menakibiha wa kulu min rizqi. Hodajte po zemlji, jedite blagodat sa zemlji. A kad trebate pokajanje učiniti, kad trebate, šta kaže onaj Allah Želešanu za džumu namaz, jel? Fes'au ila zikrilla, vedarul bej. Požurite na zikr. Ostavite trgovinu. A nakon toga se razište po zemlji pa tražite Allahove blagodat. Zato što Allah voli pokajnike. Zato, braći i sestre, požurimo sa teubom. Nemojmo dozvoliti da nas šeitan obmani i da nas duga nada obmani, da se igra s nama, da se pojede, da nam lažnu nadu ulijeva. Jer nema od nas onoga kome šeitan ne dođe i ne govori kad najveće grijehe čini. Pa zar ne znaš da Allah milosti? Zar ne znaš da Allah oprašta grijehe? Pa ima vremena, pokajaćeš se i tako dalje. Ne dozvolimo da nas zavara šeitan kao što je zavarao našeg pravoca, našeg oca, našu majku Adama i Havu. Da im je, kad im je govore da im je iskreni savjetnik, da im nudi vječnost, a znamo šta se dogodilo i kako su oni završili. Molim Allaha da nas učini istinskim pokajnicima, da nam primi naše taube, da primi naše istigfar, da nam oprosti naše grijehe, da naše, nakon iskrene taube, naše grijehe, naša loša djela pretvori u dobra djela. Da nas učini na putu Islama, da vidi naš muslimanski saf, da nas svoj milošću uvede u džennet. Amin.